Pletena koladra je svečani tradicijski nakit, ukras kojega su nosile žene u različitim prigodama kako bi svaka od njih na svoj način bila posebna i drugačija. Pletene koladre su se nosile pa uglavnom i danas tamo gdje su se očuvale kao tradicijski nakit seoskih žena na jaskonskom području i to u župama Slavetić, Petrovina i Sveta Jana. Samo je u župi Sveta Jana prema dosadašnjim istraživanjima za tu vrstu ogrlice korišten naziv klaruš. Riječ je o ogrlicama čija je izrada nastala na području župe Slavetić i okolnih župa pod vjerojatnim utjecajem vlastelinstva grofovske obitelji Oršić, koja je ostavila trag u kulturnom životu Hrvatske, a čiji dvorac se nalazi u Slavetiću nekoliko stotina godina i očuvan je do danas. U prilog tvrdnji o utjecaju vlastele mogle bi ići karakteristike ogrlice, a to je da nisu raširene na širem području i da su uglavnom rađene u tamnijim i zlatnim, decentnim bidermajerskim bojama, za razliku od svijetlih boja uobičajeno korištenih uz seosku nošnju. Pripadnici vlastele dali su izrađivati nakit od skupljih materijala, dok su seoske žene nakit izrađivale s materijalima s kojima su raspolagale i stvarale oblike kako bi podsjećale na vlastelinske. Umijeće izrade ogrlice pletene koladre je zaštićeno 2012. godine. Ta zaštita je uslijedila nakon dugo istraživanja, nakon dugo ispitivanja u renomiranim institucijama, tako da smo uz to što smo našli originalne ogrlice i žene koje se još bavile prenošenjem znanja i umjeća na mlađe generacije, išli smo sa tom ogrlicom originalnom koja nam je dala gospođa Dragica Drešer iz Petrovine. Tom ogrlicom smo obišli i Etnografski institut, Ministarstvo kulture, Institut za etnologiju i folkloristiku, Zagrebačku županiju i Gradski muzej u Jastrebarskom. Znači, iza toga što smo sve to skupa pokazali našim stručnjacima koji se bave zaštitom kulturne baštine, mi smo imali i niz radionica, zatim imali smo i muzejski postav u Gradskom muzeju u Jastrebarskom i nakon toga je krenula zaštita ovih ogrlica kao nematerijalnog kulturnog dobra. S obzirom da je taj postupak dosta dugo, postupak same izrade ogrlice pletene koladre je dosta dugotrajan i jako puno zahtijeva i umješnosti i vremena, to je krenulo kao pojedinačna zaštita, ta vrsta nakita. Taj nakit bio je i statusni simbol i nisu ga mogle posjedovati sve žene, a tko ga je nosio svjedoče i ove stare fotografije s kraja 19. i početka 20. stoljeća. Pletene koladre smo našli zabilježene na fotografijama s kraja 19. i početkom 20. stoljeća i uglavnom je to bio nekada i statusni simbol jer su to nosile bogatije žene i uglavnom udovice koje su si to isto tako mogle priuštiti, recimo koje nose to u tamnijim bojama, ali uglavnom to je bio neki statusni simbol i uglavnom su nosile već žene koje su imale novaca da se to mogu priuštiti. Danas je taj jedinstveni tradicionalni nakit posebnost, unikat, ogrlica koja nastaje nizanjem perlice po perlicu i svaki je uradak novi, drugačiji. Postupak izrade koladre počinje nizanjem perlica, staklenih perlica, takozvanih koladrica, na konac, da bi nakon što se napelja, kako mi kažemo, odnosno naniže nekih 13 do 15 metara
tih perlica na konac počinje šivanje ovog dijela koji ide uz vrat. Nakon što se on završi, ovaj donji dio se ide u 7 polukrugova na 8 trakica se našiva, s time da je od znači krajnjeg polukruga ide najmanje nizova, prema sredini se nizovi povećavaju, tako da srednji niz ima 16 nizova. To je jedan postupak koji je, recimo, zahtijeva strpljenje i recimo da je i dugotrajan. U principu za jednu ogrlicu potrebno je nekih 40 sati rada. Ogrlica nakon što se izradi i svaka vlasnica naravno tu ogrlicu čuva najbolje što zna, jer to je ipak dragocjeno, jer pogotovo ako je vlasnica sama uložila trud u izradu te ogrlice. Preporuča se da se ogrlica ne presavija previše i da se čuva u nekoj ili kartonskoj ili drvenoj kutiji gdje može zadržati svoj prirodni oblik dok se ne stavlja na sam vrat. Izrada koladri filigranski je posao mirnih ruku i zahtijeva upornost i strpljivost. U odnosu na vrijeme njihova nastanka, perlice za nizanje koladri danas se puno lakše nabavljaju. Koladrice su od stakla, jako ih je sad već teško i nabaviti prave staklene koladrice, ali eto mi se potrudimo pa uspijemo doći do dobrih koladrica gdje nema puno škarta. A konac na koji se nižu te koladrice nije ni pamučni, ni nešto je više svilenkast, jer je bitno da konac bude dovoljno čvrst da nakon nekog vremena ne pukne pa da ne dođe do rasipanja tih koladrica i da sav taj trud ne bude uzaludan. Još uvijek nemaju sve žene. Za sad jedino što sigurno znamo je da imaju sve članice Kulturno-umjetničkog društva Lipa i žene koje su u biti simpatizeri starine i narodnih nošnji i koje vole taj dio kulturne baštine, one su si već do sad nabavile ogrlicu pletene koladre, ali mi naravno svima stojimo na raspolaganju da ih podučimo kako da si i sami naprave tu ogrlicu i da ju imaju u svoje, uz recimo ili u narodnu nošnju za nositi ili uz neku svečanu haljinu. Ove ogrlice nose se tradicionalno uz narodne nošnje, ali isto tako i uz večernje haljine te razne druge odjevne kombinacije. Izrada ogrlice i sama ogrlica se prezentira i promovira na radionicama, muzejskim izložbama, svečanostima te na lokalnim, regionalnim, državnim i međunarodnim sajmovima. Posjedovati ovu ogrlicu pletene koladre, da li za nošenje uz nošnju ili u nekim svečanim prilikama, na taj način i čuvamo dio naše kulturne baštine i ono što su nam naši preci ostavili iz davnih dana. Također folklorna društva i udruge iz župa Slavetić i Sveta Jana, među kojima je i mnogo župljana župe Petrovina, na svojim nastupima često nose i prezentiraju spomenutu ogrlicu. Time čuvaju kulturnu baštinu od zaborava i pokazuju svu ljepotu i bogatstvo nošnji i običaja. Uglavnom je do sada nađeno na područjima župe Slavetić, znači župa Slavetić, Petrovina i župa Sveta Jana. Znači to su 3 župe na području kojeg su prema dosadašnjim istraživanjima pronađene i originalne ogrlice i na fotografijama i na recimo na nadgrobnim spomenicima se može naći pojedinih tih žena koje su gdje je vidljivo zapravo da su se nosile ta vrsta nakita. Članovi KUD-a Lipa Slavetić, stanovnici ovoga kraja, nositelji su umijeća izrade ogrlice pletene koladre.
Kud Lipa Slavetić je 2012. godine pokrenuo zaštitu, najviše iz razloga da se očuva to umjeće i da to bude više, da ogrlice budu više dostupne i raznim, znači širem nekom građanstvu. S obzirom da je ova ogrlica zaista prekrasna i ona se može nositi u svim odjevnim kombinacijama. Znači ona se može nositi i uz narodnu nošnju, ali može se nositi i uz neku svečaniju odjeću, znači u nekim svečanim prigodama, uz svečanu haljinu, bilo koju neku svečaniju ili ležerniju odjeću, znači ova ogrlica je nosiva i danas. Evo tako da i ona se može, članice Kuda Lipa i stanovnici ovog kraja izrađuju ove ogrlice i kod njih se može nabaviti ogrlica i pletene koladre. Oko ove ogrlice provedena su brojna istraživanja, kako terenska, tako i kroz razne institucije. Konzultacije sa stručnjacima iz mnogih institucija je provela gospođa Ružica Šelebaj, predsjednica Kuda Lipa, u vrijeme istraživanja i zaštite ogrlice. Ona je provela i terensko istraživanje i najviše su u tome pomogle gospođe Danica Đošanović i Dragica Drešan, a poslije se u istraživanje uključio i gospodin Daniel Hačko. U prikupljanju fotografija i originalnih ogrlica sudjeluju i mnogi drugi zaljubljenici u kulturnu baštinu.